Počinje naša rubrika Bez uvijanja. Naš i vaš gost ovoga jutra, poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske, gospođa Mirjana Orašanin. Mirjana, želim vam dobro jutro. Dobro jutro vama, dobro jutro dragim gledalcima BN televizije i hvala vam na pozivu. Osim što ste narodni poslanik, vi ste i ekonomista, pa će se naše teme vezati i ekonomija i cijele trenutne situacije koja se dešava u Republici Srpskoj. Krenut ćemo od toga. Sve vezano za ekonomiju. Da, vrtimo se u krug, na kraju uvijek dođemo do ekonomije. I život svakog pojedinca i države i Republike Srpske, dakle sve vezano za ekonomiju. Ekonomija je nezaobilazan element. Dobro, ovako ćemo. Nova sjednica zakazana do 12. decembar, je li tako? Tako je. Vi će dosta toga pred vama i pričat ćete o budžetu, o novim zaduživanjima, o platama, ali pred vama će biti jedan nacrt zakona. Nacrt zakona o imunitetu Republike Srpske. Šta vi mislite o tom zakonu? Naime, dosta se priča posljednjih dana i predsjednik Narodne skupštine, gospodin Savandić, je izričito rekao da zakon o imunitetu ne štiti pojedinca. Štiti akt Narodne skupštine Republike Srpske, a štiti i građane između ostalog. Šta vi kažete? Evo, pred nama je na narednoj sjednici zaista dosta tačaka, čak 28, pa je upitno da li će se do kraja ove kalendarske godine uspjeti okončati ova sjednica, imajući u vidu sve praznike koji predstoje u decembru. Da, među tim tačkama je i nacrt zakona o imunitetu. Šta mogu reći, osim sve ono što ova vlast radi? U stvari, usmjereno je da pokaže narodu kako štiti institucije Republike Srpske. I to je ono što oni svakodnevno prezentiraju javnosti, kako svaki njihov postupak jeste u cilju zaštite institucija Republike Srpske. A je li? A međutim, istina je potpuno drugačija od toga. Dakle, istina je da u stvari sve ono što oni rade jeste samo da se zaštiti pojedinac ili pojedinci. Pa tako pred nama je i ovaj zakon, nacrt zakona o imunitetu, koji naglašava da praktično imunitet štiti i predsjednika Republike, potpredsjednike, predsjednika vlade, kao i narodne poslanike i delegate u Vijeću naroda Republike Srpske od, da kažemo, prekršajnog i krivičnog postupka u obavljanju, u slučaju da dođe do nekog krivičnog prekršajnog postupka, u obavljanju njihove dužnosti. A mene sad zanima zašto baš sad predsjednik Republike Srpske već je on je na sudu bio, znači njegovo suđenje je u procesu. Zašto baš sad? Zašto nisu malo ranije da bi ga zaštitili? Ovo je malo zakašnjala reakcija, rekla bih. Pa vidite, ovo je samo još jedan nastavak igre, da kažemo kao šahovska igra između predsjednika Republike Srpske i visokog predstavnika koji su konstantno u pregovorima i igraju svoju igru. Dakle, ko će koga nadmudriti i šta će ko dobiti od svojih interesa, od onoga što očekuje jedan od drugog. Tako i ovaj zakon je jedan samo šahovski potez u cijeloj toj igri koji preduzima, da kažemo, predsjednik Republike Srpske. E sad, to je samo u stvari dobijanje vremena. Dobijanje na vremenu jer jasno je da ovaj zakon biće usvojen sigurno u Narodnoj skupštini jer sve ono što je predloženo to bude i usvojeno, zahvaljujući skupštinskoj većini, ali da će Ustavni sud ili visoki predsjednik odbaciti ovaj zakon. To nam je svima već jasno. I naravno da tu samo dobijamo na vremenu, a problem je u tome što Republika Srpska nema para, to je najveći problem Republike Srpske, a suština je u tome da se uporno govori građanima kako se ne poštuje visoki predstavnik, kako su nevažeće institucije Sud Bosne i Hercegovine, Ustavni sud Bosne i Hercegovine, Tužilaštvo BiH, a u suštini se sve to poštuje i njihove odluke se poštuju. Odnosno, predsjednik Republike Srpske upravo poštuje njihove odluke, jer da ne poštuje sud Bosne i Hercegovine, on ne bi dozvolio da mu upravo taj sud i sudi. I kada govori da ne poštuje visokog predstavnika, da li on to govori kao predsjednik Republike Srpske, kao institucija ili govori lično? Lično, da. Jer sad uporno tvrdi da u stvari u sudu BiH se sudi instituciji predsjednika Republike Srpske, a ne njemu lično. A šta vi kažete, je li se sudi Republici Srpskoj, tačnije instituciji Republike Srpske ili gospodinu Miloradu Dodiku? Pa vidite, gospodin Milorad Dodik je doveo Republiku Srpsku u takvo stanje da svi građani ispaštaju zbog njegovih odluka. Zbog njegove igre koju vodi i namjera da postigne određene ciljeve, svi mi građani ispaštamo. U sudu BiH se sudi upravo njemu, Miloradu Dodiku, a ne predsjedniku Republike Srpske.
A pošto ste rekli da visoki predstavnik i predsjednik Republike Srpske igraju neke igrice, šta mu je donijelo to što sjedi pred sudom? Ne vjerujem da je išta dobro. Ili možda će ljudi reći ja da naš predsjednik ili hajmo ga podržati? Ili šta je u stvari? Zašto pa, naravno, sa jedne strane dobit će podršku građana kao evo sad se sudi našem predsjedniku, ne možemo to dozvoliti. Ono što oni žele da prikažu, sudi se predsjedniku Republike Srpske. A sa druge strane, on će ispregovarati. On koristi to kao svoju neku pregovaračku poziciju sa visokim predstavnikom. Jer jednostavno trgovina je u toku, to je očigledno. Jer da nije tako i da oni zaista poštuju, da kažemo, institucije Republike Srpske, evo nešto iz moje oblasti, samo kratka mala digresija, oni bi dozvolili da Narodna skupština Republike Srpske raspravlja o negativnim revizorskim izvještajima. A upravo, pošto u odboru za reviziju većinu čine članovi skupštinske većine, oni ne poštuju poslovnik koji nalaže odboru za reviziju da uputi negativne revizorske izvještaje Narodnoj skupštini, pa a oni to ne žele. Dakle, ne žele da javnost bude upoznata sa negativnim revizorskim izvještajima, a to su neka javna preduzeća kao što su Šume Srpske, kao što su Lutrije Republike Srpske, neke bolnice i tako dalje. Vjerujem da bi ljudi voljeli to da znaju. Pa naravno da bi voljeli. A zaslužuju li da znaju? Pa zaslužuju, jer to je novac građana, to su javna preduzeća, to je novac svih nas. Kad vidite da su najveći gubitaši upravo javna preduzeća, da imaju negativne revizorske izvještaje, ne samo što se tiče financijskog izvještavanja, nego i za neusklađenost, dakle nepoštovanje zakonskih propisa. Uglavnom se tu radi o javnim nabavkama i zapošljavanju. To je većina ono što ne poštuju, da kažem, javna preduzeća. Da su Šume Republike Srpske, tačnije šume, same šume, toliko bogate u Republici Srpskoj i toliko ih ima da ne bi trebalo da su Šume Republike Srpske ikad došle u situaciju da se približe minusu, zar ne? Pa jasno nam je da su šume naš najveći resurs. Pa kako je moguće da preduzeće koje raspolaže našim najvećim resursom posluje konstantno sa gubitkom i akumulira gubitke i ima negativne revizorske izvještaje? Pa tako što upravljaju na takav način i što im je to dozvoljeno, što niko to ne želi da da u javnost. Evo imamo sad najnovije, što je ministar, novi ministar, da kažemo, najavio i smjene onih šumskih gazdinstava koji budu poslovali sa gubitkom. Jel smatrate da je to u redu? Posmatram da je u redu, naravno. Ali i odgovornost onih koji su doveli preduzeće Šume Republike Srpske u ovakvo stanje. Mi stalno pričamo o nekim popravkama, ali niko ne snosi odgovornost ni za što je uradio u Republici Srpskoj. A kada pogledamo, jako puno gubitaka u Republici Srpskoj je ostvareno neadekvatnim upravljanjem, nedomaćinskim upravljanjem, da ne govorimo o korupciji, krađi i tako dalje. Malo prije ste rekli kako Republika Srpska nema para. Zapamtila sam tu rečenicu. A ja vam odgovaram rečenicom predsjednika Republike Srpske. Prije će bankrotirati Njemačka nego Republika Srpska. Pa dobro, predsjednik Republike Srpske, evo najbliže rečeno, ima smisla za šalu, pa on voli tako da se našali često u javnosti. Pa naravno, mislim da je šala. Vjerujte, mnogi su povjerovali u toliku sigurnost. Nešto tako ozbiljno, mislim, to je nezamislivo. Njemačka, privreda Njemačke i Republike Srpske se zaista ne može porediti i stanje u kome se nalazi Njemačka i Republika Srpska apsolutno, apsolutno nikako. Ako pogledamo stanje naše zaduženosti, jasno nam je da mi iz godine u godinu smo sve više zaduženosti. Koliko god vlast ubjeđivala građane, znači svakodnevno, svakim nastupom u sredstvima javnog informisanja kako se u Republici Srpskoj lijepo živi, kako Republici Srpskoj ne prijeti nikakva opasnost, mi smo zaista u velikom financijskom problemu. I to uspijeva, mislim, vlada uspijeva tu nekako da premosti. Znači, gasi jedan požar, drugi i tako. To je sve kratkoročnog karaktera, pa dok li će trajati, vidjet ćemo. Kako je trenutno stanje sa zaduživanjem Republike Srpske? Čini se da nema kraja. Konstantno idu neka nova zaduženja, neki novi krediti. Nisam sigurna da li sam dobro zapamtila, ali ministar financija, gospođa Zora Vidović, čini mi se da je rekla da su u dobroj kondiciji. Mislim da je ta riječ upotrebljena kad je riječ o budžetu i o financijama Republike Srpske. Mislim, da, kondiciji. To mi je onako zaparalo uši. Da, gospođa Vidović voli da koristi tako neke parole, da kažemo riječ da smo u dobroj kondiciji, da smo u prebijenom stanju, tako dalje. Ona pokušava na svaki način da predstavi situaciju na najbolji mogući način. Međutim, evo, pred nama je nova odluka o zaduženju, znači koja će se naći naredne nedjelje na sjednici Skupštine. I planirano je dugoročno zaduženje za 2024. godinu od skoro milijardu maraka, 951 milijun i 700 hiljada maraka. Dakle, to je dugoročno zaduženje plus 8% kratkoročnog zaduženja, 8% od redovnih prihoda. To je nekih
između 300 i 400 hiljada. Znači, kada vidite, to je preko između 1.200.000.000 i 300.000.000 zaduženja za 2024. godinu. Zvuči strašno. Pa zvuči, da, strašno. U ovoj 23. godini, evo rebalansom, znači utvrđeno da je to 1.161.000.000. Trenutno, odnosno na dan 31. oktobar, ukupan dug Republike Srpske, to je njihov podatak, ovaj koji su nam poslali u materijalu, je 6.176.000.000. To su zaista zabrinjavajući podaci. Šta se dešava? Konstantno se zadužujemo da bismo vraćali ranije dugove i da bismo izmirivali tekuće obaveze. Jer ako uzmemo da je za prethodnu godinu samo budžetski deficit bio ukupan budžetski deficit 466 miliona, to je skoro pola milijarde. Znači više potrošenih sredstava koje nemamo. Znači kad uzmete pola milijarde, pa treba to isfinansirati. To naravno iz čega nego iz zaduženja. Iako se prihodi povećavaju, prihodi od poreza i doprinosa su značajni, također vjerojatno će biti za narednu godinu povećanje plate, pa će se prihodi i dalje povećati. Od indirektnih poreza se također povećavaju, ali oni se koriste, znači to je najveći izvor finansiranja i za Bosnu i Hercegovinu i za entitete, ali troškovi su zaista veliki. Kamate su iz godine u godinu sve veće i veće, što izaziva sve veći deficit, a sa druge strane sve veću nelikvidnost. Evo, rebalansom budžeta je utvrđeno da je 30% nelikvidnost, odnosno 0,7% stepen likvidnosti za 2023. godinu. Znači 30% obaveza, budžet nema sredstava da izmirite obaveze. To je taj deficit. Jel bismo mi mogli isplaćivati penzije i plate da nema tih tolikih zaduženja? Mislim, kad to pričate tolikim ciframa, meni prolazi kroz glavu, da li bi da nema zaduženja mogli ljudi da prime penzije? Pa sigurno da ne bi. Sigurno da ne bi, jer penzioni sistem je neodrživ takav kakav jeste. Izjednačen broj radnika, broj penzionera, potom imajući u vidu sve one koji ne uplaćuju redovno doprinose, a to su oni koji najviše zapošljavaju radnika, upravo oni redovno ne izmiruju poreske obaveze. Kad sve to uzmemo u obzir, taj penzioni sistem sam po sebi je neodrživ. Njega mora da finansira budžet, a to ne može bez dodatnih zaduženja. Pa evo, kad pogledamo, svaki mjesec imamo novo zaduženje. Da. Ono upravo služi za servisiranje tekućih obaveza. Znači, mi ne možemo izvršavati sve one obaveze. Pa ne možemo, jer smo nelikvidni. Znači, samo 70% obaveza, toliko imamo sredstava da izmirimo, za 30% konstantno mi nemamo. A kad vi to kažete, na primjer, da kažete gospođi Vidović, sve to, ona opet kaže da je sve u redu sa Republikom Srpskom. Pa da. Mislim, građani su malo sluđeni, malo su zbunjeni. Ja nisam ekonomista, ne znam mnogo stvari koje pričaju ekonomisti, ali ono što pokušavamo svi mi da onako uhvatimo i da razumijemo je da ljudi pričaju različito. Vi, visoki funkcioneri, pričate različite stvari i onda nama nije jasno jesmo li zaduženi ili nismo. Ali ono što sigurno znamo je da ne živimo dobro. E, to je 100%. To je ono što svaki građanin zna. Naprotiv, oni, evo čak i nama u Narodnoj skupštini neki poslanici iz većine kažu zašto stalno mračite, otjeraste narod, stalno pričate, širite negativnu energiju i tako dalje. To je realna slika. Nažalost, to je realna slika. To građani znaju. Zašto odlaze toliki ljudi iz ove zemlje? Ne odlaze zato što im je dobro. Ne odlaze zato što im je dobro, to je sigurno. A svi mi osjećamo posljedice, dakle, i ovih sankcija, i predsjedniku, i pojedincima, i sankcija Republike Srpskoj. To je ono što svi osjećamo, jer nema projekata za Republiku Srpsku. Svi izbjegavaju Bosnu i Hercegovinu, Republiku Srpsku. Nema projekata, nema stranih ulaganja u neke nove tvorevine, građevine, neke nove fabrike u kojima bi ljudi radili. Pa vidite, mi ne možemo, zato što mi ne volimo svoju zemlju, evo to ću da kažem. Dobro. Zato što mi možemo govoriti mi volimo našu zemlju, ali ako je volimo, onda treba da je štitimo, da ulažimo maksimum da ona napreduje, a ne da je cijedimo, crpimo, krademo i tako dalje. Dakle, svako onaj ko krade državu ne može reći da voli svoju zemlju. Tako isto u federaciji kao i kod nas. Nije kod njih nešto mnogo bolje stanje po tom pitanju, samo su oni malo veći, pa je to malo i drugačiju sliku daje. I ko će u takvu zemlju? Ako vi vidite neku porodicu gdje se ljudi međusobno ne voli, gdje ne funkcionišu, želite da idete tu u goste? Pa naravno da ne želite. Dakle, niko ne želi niti da investira. Zašto bi investirao tamo gdje je nesigurno? Plus sankcije. Dakle, sva ona bespovratna sredstva zaobišla su Republiku Srpsku, a to su ogromna sredstva koje Evropska unija nudi. Ali, nažalost, mi ne možemo upravo zbog sankcija predsjedniku i pojedincima doći do tih sredstava i svi trpimo posljedice. Jel to znači da svi ispaštamo zbog? Pa naravno. Svi građani Republike Srpske, možemo slobodno reći, imaju sankcije zato što ima predsjednik kao građanin
Zato što on kao građanin ima te sankcije. Još jedno objašnjenje tražimo od vas. Vlada Republike Srpske predložila po hitnom postupku zakon o izmjenama i dopunama zakona o otpisu potraživanja poreskim dužnicima. Da nam objasnite šta sve ovo znači i kako će to funkcionisati. Da, to hvala vam na tom pitanju. Želim reći da je poreska uprava ta koja u stvari čini da u Republici Srpskoj svi građani nisu ravnopravni. Mislim da je odgovornost upravo na Poreskoj upravi Ministarstva financija, zašto svi poslovni subjekti, onaj građanin koji ima, da kažemo, neku radnju, radnicu, neki mali biznis, neko malo preduzeće i neki veliki, da kažemo, velika preduzeća, veliki privredni subjekti, da nisu svi ravnopravni. To je ono što je, dakle, nepravedna je Republika Srpska. Nije jednaka prema svima. Zakon postoji, ali on nije jednak za sve. Zakon o otpisu potraživanja odnosi se upravo na otpis potraživanja kamata za dugove do 31. decembra 2022. godine, a koji budu izmireni do 1.7.2024. godine. Šta to znači? Znači ovako, to znači postoje veliki poreski dužnici. Dobro. Na dan 31. maja, kada smo pogledali listu poreskih dužnika, tu smo imali ogromne sume novca. Dakle, sve javne zdravstvene institucije su ogromni poreski dužnici. Da krenemo od UKC-a Banja Luka, koji je preko 50 miliona poreskog duga. Zamislite, za porez i doprinos. A onda se pitamo zašto ne funkcioniše penzioni fond, penzioni sistem, zdravstveni sistem, pa kako će. Potom bolnica Istočno Sarajevo, bolnica Srbije u Istočnom Sarajevu, bolnica Trebinje, Foča. Dakle, sve najveći poreski dužnici, više desetina miliona duga. Kada pogledamo na dan 31.8. istu tu listu dužnika, tih dužnika više nema. Jesu li one isplatili sve to? Ma, džavola. Pa gdje su isplatili, gdje bi ta sredstva, gdje su misli? Pa to bi bilo idealno. I odakle da isplate? Pogledajte, nema. Postavljali smo pitanje upravo Ministarstvu financija, direktno Zori Vidović na skupštini i tako dalje. Bili su različiti odgovori. Evo sad ću vam reći da je došlo do otpisa poreskog duga usred zastarijevanja. Super. A zaista, Zakon o poreskom postupku u članu 81 i 83 navodi da zastarjele poreske obaveze treba da se otpišu, znači koje su zastarjele. E, na pitanje koliko je otpisano poreskog duga, još uvijek nismo dobili nikakav odgovor. Dobijen je odgovor da su zdravstvene institucije na osnovu odluke vlade zaključile sporazum, zamislite, odluka vlade koja se odnosi samo na njih, zaključila sporazum o odgođenom plaćanju poreskog duga, da će izmiriti taj poreski dug do, činim se, u roku od 12 mjeseci. A uzet ću za primjer bolnicu Srbija, pošto to tačno znam podatke, 48 miliona duga na 31.5.2023. Na 31.8. 0 miliona duga, zaključen reprogram na 30 miliona. Pa šta je sa onih 18? Da. Znači, vjerovatno da je otpisan, ali nemamo odgovor na to pitanje uprko zakonu o javnosti informacijama. Znači, mi imamo pravo da znamo sve informacije. Da li neko taj novac mora da nadomjesti? Postavlja se pitanje, s obzirom da Poreska uprava, zaista, svakog onog sitnog preduzetnika koji jedan mjesec ne plati doprinose, imate penzionere koji otvore neku radnicu da nadomjeste svoj budžet, čovjeka koji otvori neku također trgovinsku radnju da bi imao platu, makar i minimalnu, i ukoliko se ne snađe, ostane dužan, njemu ide na prodaju i kuća i sva njegova imovina da se nadomjesti taj dug. A ovi više milijonski iznosi, ništa. Nikakve odgovornosti. Pa po članu 209 zakona o krivičnoj odgovornosti, znači odgovornost je i prema radnicima. Odgovornost je, znači, odgovornost, krivična odgovornost od 6 mjeseci zatvora do 5 godina. A ko je u Republici Srpskoj odgovarao za neplaćene obaveze? I kako Poreska uprava uopšte dozvolila, to ono što meni nikako nije jasno, da se nagomila toliki dug. A zato kažem da je Republika Srpska nepravedna. Znate što ja sad zaključujem? Super je toliko napraviti duga zato što će se kasnije otpisati, a mi nastavljamo dalje. I ovaj zakon, eto, to ste dobro zaključili, upravo je i odnosi se na ove velike poreske dužnike, kojima će biti otpisana kamata koja sigurno čini značajan dio poreskog duga i tako da će njima biti ostavljeno da plati samo vjerovatno posljednji dug. A poreski dug na 31.12.2022. godine je iznosio 1.157.000.000. Koji je to? Koliki je to novac? To je, zamislite, to je jedna petina budžeta. Poreski dug. Pa što mislite da su ti ljudi redovno izmirivali poreske obaveze? Da su te institucije? Jesu li krive institucije što ne završavaju svoje obaveze ili nemaju mogućnost? Šta mislite? Pa kako može biti da nema mogućnost da radi?
Kako može biti da nema mogućnost? Onda nešto ne funkcioniše totalno. Da, mora se naći srž problema. Kako se dozvoli da neko može da duguje? Kako se to uopšte, kako Poreska uprava uopšte pusti da neko duguje? A ko obični preduzetnik ne može? Šta ste rekli? Pa 60 dana. Ukoliko se ne isplaćaju plate, dug za obaveze za doprinos u roku od 60 dana. To je zakonski rok za uplatu. I to je to. Ako izmirujete platu redovno, dan isplate primanja radniku je dan isplate doprinosa. Ako kasnite, plaćate kamatu. Da, vidite kako se to onda krije nekih većih milion problema, zato što se toliko nagomilani ti dugovi, a plate idu. Od direktora javnih zdravstvenih institucija koje duguju tolike iznose do Poreske uprave i Ministarstva financija. Tu treba tražiti odgovornost. Da, jel vi tražite? Jel tražite krivce? Jel razgovarate? Jel vam neko odgovara na ta pitanja? Pa, nažalost, ne dobijamo odgovore. Mi šaljemo upite, ali odgovora nema. Da. I odgovori su u takvoj formi da dobijete 2-3 rečenice uopštene, gdje nemate konkretnih podataka. Evo, na primjer, koliko je bolnica Bijeljina, na koliki iznos je zaključila reprograma, koliki iznos je otpisan. Da. To je jedno konkretno pitanje. To je veoma zanimljivo saznati. Svi gledaoci da to saznaju. Mi ćemo se potruditi da to saznamo, pošto poslanici Srpske demokratske stranke neće odustati dok ne dobiju odgovore na ta pitanja. Koliko poreskog duga je otpisano i kome? Da. Bilo bi zanimljivo saznati odgovore. Slušat ćemo, pažljivo ćemo onda da vas pratimo, da saznamo sve to. Prebacit ćemo se malo posle ovih ekonomskih tema i samo na vašu stranku. Prekjuče je, čini mi se, SDS imao, birali ste rukovodstvo Aktiva žena. E, ono što su mediji prenijeli da se pojavili neki problemi u SDS-u, da niko nije bio iz Bijeljine i iz Gacka, ali vi ste bili iz Bijeljine, je li tako? Pa jeste, ja sam išla naravno kao narodni poslanik, naravno bio je to sabor Aktiva žena, zaista je bila predivna atmosfera u Doboju u nedjelju. Time izborom, znači predsjednice Aktiva žena i zamjenice predsjednice Aktiva žena, završen je proces unutar stranačkih izbora u okviru Srpske demokratske stranke, tako da možemo reći da je kompletiran taj proces. Mediji su prenosili neke informacije, odnosno dezinformacije, insinuacije koje zaista nemaju, moram tako reći, veze sa životom. Tu sam i ja pročitala iz medija da je bio zabranjen odlazak nekim osobama na taj sabor. Što je pisalo je da je jedino dozvoljeno vama, tako da vi ste najuspješniji, vi ste uspjeli da odete. Znači, to nije tačno. To je stvarno, to je vam pamet, to, takve gluposti kad čitate u medijima. Ne znam odakle neko uopšte može da piše meni dozvoljeno, ne znam. Da, vidjela sam to vama dozvoljeno, ali čini mi se da se i Vukota Govedarca oglasio po tom pitanju i rekao je da je neko napustio sjednicu zbog nečeg. Nisam detaljno ispratila, ali sam vidjela da se on oglasio po tom pitanju, da u stvari potvrdio da žene iz Hercegovine, iz Bileće i Gacka nisu prisustvovale, ali jesu bile tu. To mislim da je bilo na saboru Aktiva mladih gdje nisam prisustvovala. Mladih, dobro. Da, gdje je došlo do nekih razmirica, da kažem, nekog izraženog nezadovoljstva određenog broja delegata. Da. Ali to nije, zna se kako se održava, znači i glasanje, potreban je kvorum koji je bio, evo juče smo imali, znači 192 delegatkinje od 207, što je zaista značajno. Je li to znači da je vašoj stranci sve u redu ili imate nekih nesuglasica? Pa nema nikakvih nesuglasica. Evo sada kada se formira konačno predsjedništvo i organi stranke, treba krenuti raditi, zaista ozbiljno raditi, jer treba se izboriti sa ovom velikom hobotnicom koja uništava Republiku Srpsku i demografski i ekonomski, koja nas otjera iz ove zemlje. A mi svi zaista volimo Republiku Srpsku. I jako je važno da ona stane na noge. Jako je važno osmisliti način da se naši građani vrate u svoju zemlju i da konačno ona kreni put prosperiteta. Jeste vi počeli sa pripremama za izbore? Ja sam čula jednu izjavu koja mi se jako dopala. Kad prođu izbori, taj dan kad se završe, počinje kampanja za sljedeći izbor. Je li to tačno? Jeste počeli? Jeste, zaista jeste. To možda nije tim intenzitetom kao ono neposredno pred same izbore, ali zaista neophodno je stalno raditi sa građanima, razgovarati, biti u kontaktu sa ljudima, jer to je ono što vas drži. Šta mislite, nekom čovjeku se niste obratili 4 godine i poslije se obratite? Pa šta ću vam reći? Ko si ti? Da, jel smatrate da političari treba najviše da razgovaraju sa svojim narodom i da idu među narod? Jel vi komunicirate sa građanima? Da, mjesni odbori su ključ uspjeha svake stranke. Onaj koji ima mjesne odbore, koji ima ljude na terenu, ljude u tim mjesnim zajednicama i to, njegova je pobjeda. Pa će biti vaša pobjeda. Jel idete s ljudima, jel se družite s ljudima, jel saznajete njihove probleme? Pa da, naravno, svakodnevno, onoliko opet koliko i vrijeme dozvoljava. Naravno. Puno obaveza i poslovnih i političkih.
Dobro, svaka čast. Ali opet nađe se vremena. Na tom što ste aktivni. A recite mi, kako je slaganje u opoziciji? Jel se slažete, stranke jedne između drugih? Pa, dobro, uvijek ima nekih, bilo je nekih, da kažemo, razmirica, ali mislim da je sve to sada izglađeno. Opozicija mora biti jedinstvena ukoliko želi da ostvari rezultat. Mislim da svi zajedno imamo isti cilj, a da je on ključan i da se moramo okupiti oko istog cilja. Srpska demokratska stranka će biti ta koja će okupljati druge stranke. Oko nje. Tako je. A šta kad se pojavi neko ko ne želi da se okupi oko vas, nego samo da bude dio opozicije? Tu se postavlja pitanje. Pa dobro, svako ima pravo da ide onako kako misli, jel tako, to je demokratija. Svako ima pravo da ide onako kako misli, ali mislim samo zajednički možemo napraviti zaista, zaista pravi rezultat. Mislila sam nedavno, kad smo već kod toga, da će u Banja Luci biti nekoliko kandidata za gradonačelnika. To su sve neprovjerene informacije i to pišu mediji. Čak sam pročitala i da je predsjednik SDS-a rekao da će možda i SDS da ima svog kandidata. S druge strane Narodni front, s treće strane PDP, to jeste Draško Stanivuković. A s druge strane imate vlast koja će ponuditi svog. Jednog. Je li to ponuditi jednog? Je li to opozicija omogućava jasnu pobjedu vladajućoj strukturi ili ipak ne? Ili ipak neko može dobiti šansu ovamo pojedinačno? Šta vi mislite? Pa da, što je više kandidata, sigurno da se glasovi rasipaju i da. Time je manja šansa. Više kandidata iz opozicije u odnosu na jednog iz vlasti, naravno da imamo mnogo manje šanse u tom slučaju, ali vidite, ne možete vi nikome zabraniti da on bude kandidat. Znači, ako postoji isti cilj, mi ćemo ponuditi platformu, saradnju drugim opozicionim strankama. Tu smo za svaku saradnju. Jer juče sam čula od predsjednice Aktiva Žena jednu divnu rečenicu. Majka, ko će bolje od majke brinuti o svome djetetu? Je tako, ko će bolje brinuti o Republici Srpskoj od Srpske demokratske stranke? Znači, hoćete da završimo ovu emisiju tako što kažete da je SDS majka Republici Srpske. Tako je. Jeste, zaista jeste. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost i hvala vam što ste nam pomogli da razjasnimo sve ove ekonomske nedoumice. Pa evo, nadam se. Nadam se, dosta je komplikovano, dosta je brojki, možda je to građanima ovako koji prate ovaj jutarnji program i koji vole jutarnji program BN televizije malo i komplikovanije, ali u suštini jasno je njima kako oni žive. Da, to je možda najbolji odgovor na sve. Hajde, kad smo već ovako počeli, završite vi našu emisiju, pošaljite našim gledalcima jednu poruku za kraj. Dragi građani, vjerujte u sebe, radite vrijedno, a situacija u Republici Srpskoj će se sigurno popraviti. Kako će se popraviti? Izborom SDS-a ili šta kažete? Naravno, smjenom ove hobotnice sa vlasti, ove hobotnice koja uništava sve pred sobom. Hvala vam puno što ste bili naš gost i mnogo sreće u daljem radu. Hvala puno, Željana. Prijatan dan.